U Srpskoj ligi Zapad i Zonskoj ligi grupa Morava danas su na programu utakmice 27. kola. Posle nedeljnog remija protiv Sloge iz Požege, fudbaleri Bana su praktično bez šansi za opstanak. Belić je danas put Čačka gde će se sastati sa ekipom Polet iz Ljubića. Domaćin je trenutno sedmi sa 7 bodova više u odnosu na ekipe koje su u opasnoj zoni. U jesenjem delu naš tim je slavio na svom terenu sa 1:0. Susret Polet Ljubić Bane igra se danas i počinje u 17 sati. Fudbaleri Rudara, već novi članovi okružne lige, danas će na svom terenu ugostiti Slobodu iz Čačka. Ovaj meč je od veće važnosti za goste koji su u trci za prvo mesto. Čačani trenutno zaostaju 5 bodova za liderom iz Zubinog Potoka. Na drugoj strani naš tim je posljednji na tabeli sa svega 2 osvojena boda. Ova utakmica u Baljevcu počinje takođe u 17 časova. Veterani Baljevačkog Rudara u ponedeljak su odigrali prijateljski meč sa veteranima pobede iz Beloševca. Baljevčani su bili uspešni i slavili rezultatom 4:1. Golove za naš tim postigli su Grkajac, Timotijević, Ilić i Dragojlović.